Sa 33 prisutna odbornika nastavljamo dalje sa radom. Stigli smo do 6. tačke dnevnog reda, koja glasi Prijedlog odluke o budžetu grada Novog Pazara za 2022. godinu sa kadrovskim planom Gradske uprave za izvorne i povjerene poslove grada Novog Pazara, Gradske uprave za naplatu javnih prihoda grada Novog Pazara, Gradskog pravobranilaštva, Službe interne revizije grada Novog Pazara, Službe budžetske inspekcije grada Novog Pazara za 2022. godinu. Izvestioci su gospodin Senad Melajac, Džemil Divan Efendić i Mirzet Bojadžić. Izvolite, gospodin Melajac. Pozdravljam sve prisutne. Pred vama je danas odluka o budžetu grada Novog Pazara za 2022. godinu. Pročitaću ova osnovna, znači, parametre budžeta za 2022. godinu. Ukupni prihodi i primanja od prodaje nefinansijske imovine, znači 3 plus 7 plus 8, iznose 3 milijarde 532 dinara. Ukupni rashodi i izdaci za nefinansijsku imovinu, 4 plus 5, su 3 milijarde 392 miliona. Plan je da se ostvari budžetski suficit u iznosu od 140 miliona, i ta sredstva iz budžetskog suficita će se, znači, koristiti za finansiranje, odnosno za otplatu glavnice i nabavku finansijske imovine. Ako posmatramo u strukturi glavnih prihoda i rashoda, to izgleda otprilike ovako. Porezi na dohodak, dobit i kapitalne dobitke planiraju se u iznosu od 1 milijardu i 32 miliona, porez na imovinu 481 milion 700 hiljada, porezi na dobre i usluge 119 miliona 200, drugi porezi 60 miliona, donacije i transferi 1 milijardu 31 milion, transferi od drugih nivoa vlasti 961 milion, prihodi od imovine se planiraju, projekcija je 458 miliona i 800 hiljada, prihodi od prodaje dobara i usluge u iznosu od 62 miliona i 800 hiljada, novčane kazne i oduzeta imovinska korist u iznosu od 36 miliona i 500, mešoviti i neodređeni prihodi u iznosu od 60 miliona, primanja od prodaje nefinansijske imovine u iznosu od 120 miliona, ne planira se zaduživanje, odnosno ne planiraju se prihode od primanja od zaduživanja i prodaje finansijske imovine, i planiramo, projektujemo da ćemo iz 2021. u 2022. znači preneti oko 70 miliona. Rashodovna strana izgleda, rashodi za zaposlene se planiraju u iznosu od 1 milijardu 68 miliona 750 hiljada dinara, korišćenje usluga i roba u iznosu od 774 miliona 410 hiljada, otplata kamata je 8 miliona, subvencije 20 miliona, donacije i transferi 381 milion 900 hiljada, donacije i transferi organizacijama 30 miliona, ostale tekuće donacije 2,5 miliona, prava i socijalnog osiguranja 135 miliona i 200 hiljada, ostali rashodi 246 790, administrativni transferi su 6,5, izdaci za nefinansijsku imovinu 750 miliona 450 hiljada dinara, i izdaci za otplatu glavnice se planiraju na 140 miliona. Ovdje bi istakao par stvari. Znači, pri planiranju i izradi ovog predloga budžeta, normalno, vodili smo se izvršenjem iz prošlih godina. Također, pratili smo i primijenili smo uputstvo Ministarstva financija, koje je dalo, znači, te osnovne smjernice za izradu budžeta svih lokalnih samouprava, pa i nas. Moram da naglasim da je u uputstvu Ministarstva financija dozvoljeno povećanje projekcije prihoda za 7,8%, tako da smo mogli ovaj budžet, jer mi vidimo, ako uporedimo ovaj budžet, ovaj predlog, da kažem,
za 22. sa, eto, usvojenim ovim rebalansom koji ste pre sat vremena usvojili, ovaj budžet je mogao, znači, da ide još sigurno jedno 250 miliona mogao je da se uveća. Međutim, ovaj procena je rukovodstva ovaj grada da se ide, evo, i vidimo, to je otprilike isti budžet, par miliona veći, a da se onda prate prihodi u 22. ovaj godini, pa srazmerno ovaj tome, onda ćemo uvećati, odnosno uraditi ovaj izmenu, i pretpostavljam da, kao i svake ovaj godine, ovaj trend rasta je prisutan, da taj višak, odnosno ti prihodi koji se očekuju da budu ovaj veći na osnovu svih ovaj pokazatelja, da će se, pretpostavljam, uložiti u infrastrukturu, pa će sigurno i ta sredstva za infrastrukturu biti ovaj veća, iako i sada ako posmatramo i uporedimo sredstva koja se izdvajaju za infrastrukturu 21. a 22. vidimo da su ona otprilike 100 miliona su veća u projekciji za 22. od 21. godine. To je što se tiče kapitalnih ovih stvari. Ako posmatramo prihode, znači koje sam pročitao pre toga, vidimo da prihodi otprilike su isto planirani, slično, vrlo, vrlo slično, ne kažemo isto, ko i 21. ovaj godina, s tim da se tu jedina, eto, ovaj, da kažem, je ovaj promjena, očekuje se veći prihodi od prodaje nefinansijske imovine, jer su u toku neki konkursi za prodaju neke imovine ovaj grada, tako da su ta primanja ovaj veća. Svi ostali ovaj prihodi su u granicama ovogodišnjih ovaj prihoda. Ako posmatramo rashode, svi rashodi su uglavnom manji, korišćenje usluga, roba, otplata, kamata, otplata glavnice, a veći su rashodi za ovaj zaposlene iz razloga što su i plate, znači znamo, od 1. januara za 7%, a imamo, i to će biti sljedeća, u okviru ove tačke kadrovski plan, gde se očekuje i formiranje komunalne ovaj policije, koja će isto povećati za određeni iznos ove rashode za zaposlene. Korišćenje usluga i roba je manje, ovaj, otplata kamata je manja, ovaj, donacije i transferi za škole su u granicama malo veći nego ove godine. Sve drugo, i ovaj normalno što je ovaj dobro, rekao sam da su izdaci za nefinansijsku imovinu veći, sa tendencijom da ukoliko bude kako je i ministarstvo ovaj najavilo i dalo nam, da kažem, smernice i preporuke, da uvećamo za otprilike ovih 200-250 ovaj miliona, ukoliko se to dogodi u toku ove godine, uradit ćemo izmenu i ta sredstva ćemo usmjeriti za kapitalne investicije. Eto, ja bih otprilike to ovaj rekao. Još jedan put bih ovaj ponovio da budžet, pošto se non stop provlači da nije jasan, nije ovaj transparentan, moram ovaj da kažem da mi radimo u skladu sa ovaj zakonom o budžetskom sistemu, da je on ovaj klasifikovan po više, znači, ovaj parametara, od programa, programske aktivnosti, projekta, ekonomske, funkcionalne klasifikacije, redni brojevi, razdeli. Međutim, i pored toga, sigurno da ljudi koji se ovaj ne bave ovim poslom, nije su im baš sve ovaj najjasnije kako se ti ovaj kako se ovaj sredstva ovaj troše. Međutim, mi nismo u mogućnosti da budžet spustimo ispod ove tri ovaj cifre, ovaj da kažem, i da budžet ovaj radimo u sub analitici, jer bi on bio preobiman, on bi imao par hiljada strana, a kao što sam i rekao, sva preduzeća, svi korisnici ovih ovaj sredstava dostavljaju planove i izveštaje gde detaljno obrazlažu ove cifre koje stoje u ovom dokumentu. Hvala. Hvala vama. Načelnik gradske uprave, gospodin Dimen Efendić, izvolite. Uvažena predsedavajuća, uvaženi članovi ovog doma, pred vama je kadrovski plan za organe grada Novog Pazara.
Zakonski osnov za donošenje kadrovskog plana nalazi se u članu 76 i 77 zakona o zaposlenima u autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave, gde se on vodi kao dokument u kojem je naveden prikaz broja zaposlenih prema radnim mestima i zvanjima, kao i broja zaposlenih na određeno i neodređeno vrijeme čiji se prijem planira u narednoj budžetskoj godini. Pri izradi ovog kadrovskog plana vodilo se računa o funkcionalnoj analizi svih radnih mesta, vodilo se računa o potrebama zaposlenih, kao i broju ljudi kojima po sili zakona zbog odlaska u penziju u narednoj godini treba da prestane radni odnos. Što se tiče gradske uprave za izborne i poverene poslove, tu je za 2022. godinu predviđena promjena kod 26, na 26 pozicija. U pitanju su situacije gde su potrebe iskazali pojedini rukovodioci organizacionih jedinica, kao i rezultat napredovanja u službi pojedinih zaposlenih. Što se tiče drugih organizacionih jedinica, zapravo drugih organa grada Novog Pazara, jedina izmjena se nalazi u predlogu kadrovskog plana Gradske uprave za naplatu javnih prihoda, gde se planira povećan broj izvršilaca za 6 savjetnika kao posljedica prenošenja nadležnosti iz Poreske uprave Ministarstva financija na našu upravu u dijelu utvrđivanja poreza na prenos apsolutnih prava kod nasljeđa i kod poklona. Kod ostalih organa grada Novog Pazara, revizije, inspekcije i pravobranilaštva nema nikakvih promjena, te pozivam sve odbornike da uz predlog odluke o budžetu usvoje i predlog kadrovskog plana organa grada Novog Pazara za 2022. godinu. Hvala. Izvolite, odborniče Zaćiroviću. Reklamiram povredu poslovnika član 115, član 98. Uvažena predsedavajuća, ja vas molim, izvestioci za ovom skupštinskom govornicom imaju tačno definisan posao koji treba da obave. Poštovani gospodine Melajac, nije na tebi, obzirom da se ti meni obraćaš, sa ti i ja ću koristiti to pravo, nije na tebi da određuješ i da mjeriš bilo čiju stručnost i sposobnost. Od tebe i od svih ostalih izvestioca i službenika Gradske uprave Novog Pazara se očekuje da iznese ono zbog čega vas građani Novog Pazara plaćaju. U ovom slučaju da jasno objasni sve ono što se tiče budžeta i da to potkrijepi dokazima. To koliko se ko od odbornika snalazi sa skupštinskim materijalom, sa strukom i sa svim ostalim dokumentima, ocenjivaće građani. Uvažena predsedavajuća, ako se ponovi opet nešto ovako, da znate da ćemo mi morati da tražimo da se u zapisniku unose ovakve kvalifikacije sa posebnom naznakom, da ćemo tražiti pred nadležnim sudovima da se izjasne o tome da li neko ima pravo da na ovakav način istupa i da li imunitet odbornika važi ovde za vas bilo šta ili ne važi apsolutno ništa. Ako imate nešto da kažete vezano za ono zašto vas plaćaju građani Novog Pazara, izvolite to govorite za ovom govornicom. Ako želite da se nekom dodvorite od vaših nadređenih, radite to na neki drugi način i na nekom drugom mjestu. Nemojte to ovde i naročito nemojte u kontekstu odbornika, odborničke grupe Stranke pravde i pomirenja. Mi smo se trudili svo vrijeme i trudimo se i trudit ćemo se da očuvamo dostojanstvo svakog čovjeka. Vi znate da smo aktivno učestvovali u Savjetu za budžet i financije i naši članovi i vrlo često naši odbornici bili izuzetno konkretni, izuzetno korektni. Očekujemo konkretnost i korektnost i sa druge strane. U suprotnom, i dalje ćemo biti konkretni i korektni, ali ćemo morati da posegnemo za svim pravnim mehanizmima zaštite svog ličnog dostojanstva i dostojanstva građana koji su nas odabrali da budemo danas ovdje. Hvala. Gradonačelnik Biševac ima riječ. Izvolite. Poštovani, evo, pred vama je
budžet, usvajanje budžeta za 2022. godinu. Šef budžeta Melajac, Senad Melajac je osnovne podatke i smernice budžeta za 2022. godinu izneo. Šta je bitno? Da je malo uvećanje u odnosu na rebalans, ali da je planirano. Mi smo po zakonu mogli da uvećavamo ovaj budžet, dozvoljava 7,8%, to je znači još preko 200 miliona, mi nismo hteli, jer čekamo, znamo da je godina, ova godina i prošla, sigurno će biti naredna, vrlo neizvesna zbog COVID situacije, tako da ćemo pratiti situaciju i planirati prihode i rashode na osnovu u tokom tekuće godine. Dobro je da smo zadržali budžet, da smo ga uvećali s obzirom na kompletnu epidemiološku situaciju koja je, kažem, u svetu, tako u našoj zemlji, a i u Novom Pazaru, da je, uvek kažem, da je budžet planski dokument, da se on menja tokom godine zavisnosti od kretanja, ne samo na makro, mikro, nego i na makro planu koji utiče izuzetno na prihode i rashode u lokalnoj samoupravi i da je to uvek neka realnost između želja i mogućnosti. Uvek je više želja i potreba nego što ima novca. Zato gledamo da stvaramo da gledamo prioritete koji su najvažniji prioriteti i stvaranje kompromisa između tih prioriteta upravo je nacrt budžeta za 2022. godinu i tako napravljeno. Mi smo ovaj novac od 3 milijarde 532 miliona dinara opredelili na 17 programa. Prvi program je stanovanje, urbanizam i prostorno planiranje, gde je planirano 72 miliona dinara, 27 više nego u ovoj godini. Program 2 komunalne delatnosti je 280 miliona, 20 miliona više nego u ovoj godini. Program razvoj, lokalni ekonomski razvoj ostao je isti na 15 miliona. Nadamo se tu van ovog programa da ćemo zajedno učešće u programe iz evropskih fondova i od određenja učestvovati u programima kao što je reintegracija i GIZ-ov projekat, gde je izvesno učešće lokalne samouprave od 10 do 20 miliona dinara. Imamo program poljoprivrede, ostavio na 15 miliona. Pratit ćemo realizaciju, jer tokom ove godine nisu stigli, do sada je realizovano 10 miliona, nadamo se da će do kraja godine realizovati ova preostala sredstva i na osnovu toga ćemo pratiti tako da je moguće povećanje u narednoj godini. Program zaštite životne sredine je 48 miliona dinara. Tu očekujemo sigurno povećanje ovog iznosa, jer ove godine moram se stvarno zahvaliti Ministarstvu zaštite životne sredine. Puno je novca uložilo u zaštitu životne sredine u gradu Novom Pazaru. Znamo da su finansirali zajedno sa lokalnom samoupravom 80 domaćinstava i malo priliku da zamene svoje grejanje koje je bilo na drvo ugaljna, pelet, kupovina kotlova na pelet, da je pomoglo finansiranju i zamenu kotlarnice u hali Pendi koja je bila na uglju, da se prebaci na pelet. Imamo u idućoj godini početak radova na toplani na biomasu, čija je vrednost 7 miliona eura, to finansira Ministarstvo energetike, prolaza gasovoda, sigurno u narednom periodu za 3 godine očekujemo i distribuciju na teritoriji grada Novog Pazara. To su sve neke činjenice koje idu u prilog da će se poboljšati zaštita životne sredine. Tu je ove godine, u idućoj godini će se raditi projekat za fabriku postrojenje, fabriku za preradu otpadnih voda i kanalizaciju i fekalnu kanalizaciju, kolektora i fekalnu kanalizaciju, čija je vrednost 90 miliona eura. Tako da su to sve projekti koje će se otpočeti, krenuti u narednoj godini. Isto da kažem da se već radi projekat koji je
ministarstvo finansira sa 20 miliona dinara regionalne deponije za Pazar, Tutin i Rašku i da je u toku, ujedno kad se bude radio projekat u narednom periodu u razgovoru sa ministarstvom, da se radi sanacija postojeće deponije u fazama. Da je ministarstvo, u stvari Putevi Srbije su finansirali izgradnju 3 km asfaltnog puta u vrednosti preko 50 miliona dinara, jer je 3 km bilo neasfaltirano do deponije. Tako da smo mi 1 km ranije bili asfaltirali, to su velika sredstva za lokalnu samoupravu gde su nam izašli u susret, jer su sigurno se smanjili veliki kvarovi koji su bili na vozilima, brzina ti kamiona dolazka i odnošenje smeća. Znamo da je ta deponija, kad je bila i otvorena pre 30 godina, bila nesanitarna i u nekom narednom periodu idemo ka tome zatvaranju ove deponije i otvaranju nove deponije. Preškolsko vaspitanje i obrazovanje, 373 miliona dinara, 14 više, planirano je da preko Svetske banke da otpočne u martu izgradnja obdaništa kod osnovne škole Bratstvo. Za program razvoj saobraćaja odvojeno je 554 miliona, 22 miliona više nego u ovoj godini. To je na izgradnju postojeće infrastrukture, asfaltiranju ulica. Osnovno obrazovanje je 208 miliona, 23 miliona više nego u ovoj godini. Srednje obrazovanje 95 miliona, 3 miliona više. Ove godine je bio znatno veći izdatak zbog deblokade škola, ali se znatno povećalo, jer znam da su u narednoj godini povećali se i cene energenata i struje, koja će znatno uticati na povećanje troškova kod škola. Socijalna i dečija zaštita je 142 miliona dinara, zdravstvena zaštita je 40 miliona dinara, tu smo planirali nastavak finansiranja projekta za izgradnju bolnice, to jest kliničkog centra, razvoj kulture i informisanja 271 milion na nivou prošle godine, razvoj sporta je 232 miliona, 4 manje nego u ovoj godini. Funkcionisanje lokalne samouprave je milijardu i 50 miliona, što je za 8 miliona više nego u prethodnoj godini, a to je Milijac objasnio, jer je najavljeno povećanje zarada za 7%, tako da je to ušlo u budžet za narednu godinu. Organi lokalne samouprave, Skupština grada, gradonačelnik i gradsko veće je 73 miliona i 600 hiljada dinara, što je povećanje od 4 miliona i 630 hiljada dinara upravo za povećanje plata za taj procenat koja je zakonska obaveza. Energetska efikasnost imamo 20 miliona, 10 miliona više, jer tu će biti dosta projekata, kao što imamo ovaj projekat za instaliranje solarnih panela zajedno sa ministarstvom energetike, i to su ti 17 glavnih programa na što će se utrošiti novac u narednoj godini, novac građana Novog Pazara. Zahvaljujem gradonačelniku. Reč ima najprije odbornica Jasmina Nikšić. Uvažena predsedavajuća, poštovane koleginice i kolege, selam aleikum i dobar dan svima. Što se tiče rebalansa budžeta i predloga budžeta za 2022. godinu, zapravo rebalansa za 2021. i usvajanjem budžeta za 2022. godinu, možemo reći da je u tim zakonskim okvirima, kako reče i izvjestilac. Međutim, bez obzira na sva priznanja koja kao grad imamo, ukoliko mi kao odbornici ne možemo doći do određenih informacija, a kamoli građani, onda ne možemo reći da je transparentan. Znači, neka kaže i USAID i svi redom da je transparentan. Ako mi kao odbornici ne znamo ko su
sportska udruženja, koja su sportska udruženja kojima se daju određene dotacije i novac, ako ne znamo. Dakle, možemo i 10 puta i 20 puta ponoviti da je nešto transparentno, ali ono neće biti transparentno samo zato što smo rekli da je transparentno, već će biti transparentno onog trenutka kada mi kao odbornici i građani Novog Pazara budu tačno znali gdje se troši novac grada Novog Pazara, odnosno građana Novog Pazara, i potpuno razumijem, dakle, donijet je u zakonskim okvirima, ali evo nama konkretno uopšte neće smetati da bude i na 2000 strana. Ako ne možemo svi po na osob, podijelit ćemo pa ćemo pročitati, ali želimo da imamo taj materijal. Ukoliko je problem u zakonu, onda ćemo ići prema republičkim organima da se taj, da kažemo, i zakon o budžetskom sistemu izmijeni u tom dijelu i da nemamo samo jedan ovakav budžet koji nam daje opšte stavke gdje apsolutno ne možemo ući u samu suštinu. I prošle godine, negdje u ovo vrijeme kada smo usvajali budžet za 2021. godinu, imali smo isto spisak lijepih želja. Ne kažem da dosta dobrih stvari nije odrađeno, ali prosto moramo imati na umu da budžet i ne treba da budu želje, već mi kao, dakle, skupština, ali i svi organi koji obnašaju vlast u Novom Pazaru su servis građana, i to je nešto što moramo stalno imati na umu, a ne ispunjavati bilo čije želje, već ispunjavati potrebe građana. I tad je govoreno za budžet za 2021. da je razvojni, kao i za ovaj. Međutim, ono što je bila zamerka, i mislim da sam i ja konkretno o tome govorila i za proteklu godinu, ali i za ovu, jesu jako, jako veliki iznosi za koje prosto ne postoji način da provjerite zašto je dat taj novac, a to su stavke usluge po ugovoru i specijalizovane usluge, koje imate i u budžetu, dakle u ovom glavnom dokumentu koji danas usvajamo. Imate iste te stavke u finansijskim planovima, ali i o izvještajima o realizaciji svih javnih preduzeća, i gdje prosto mislim da smo čak i postavljali određena odbornička pitanja koja se odnose upravo na ove dvije stavke. Zašto se koriste specijalizovane usluge ili usluge po ugovoru? Dakle, prosto da troškovi koji su planirani za ove dvije stavke jesu 12.000, dakle 515 miliona ide na ove dvije stavke za koje ne znamo šta su. Već sam napomenula da, recimo, prema ovom budžetu za nevladine organizacije predviđen je iznos, ukoliko se ne varam, od 200 miliona dinara. I to je još jedna stavka koja ne znamo kuda tačno i konkretno ide novac. Zatim, što se tiče velikih kapitalnih investicija i ulaganja, tu imamo navedeno, dakle, i ovo što smo čuli od izvestioca i od gospodina gradonačelnika, jeste ta komunalna infrastruktura, ali sad ne bih rekla da je to kapitalna neka investicija, jer to je prosto stanje redovno i održavanje kako bi ljudi normalno živjeli u Novom Pazaru. Zatim, zemljište i dogradnja hotela na atletskom stadionu. Ono što je, recimo, Novom Pazaru jako potrebno i može da se uvrsti u spisak želja jeste, recimo, javna garaža, koja možda i ne bi koštala mnogo i ne bi bila veliko opterećenje za ovaj i ovakav i ovoliki budžet. Naravno, uvijek može da bude i veći, i našli bismo mjesto i da ima više novca, ali prosto smatram da umjesto dogradnje hotela na atletskom stadionu, da je za potrebe građana mnogo važnija javna garaža, koja bi prosto bila jedan samoodrživi sistem koji ne bi koštao ništa, kao što su mnoga javna komunalna preduzeća. Ono što još nemamo u ovom budžetu jesu podsticajna sredstva za privrednike, i ono što ja moram istaći, što sam istakla i prošle godine prilikom usvajanja budžeta, završavam, nadam se da imam koju sekundu više zbog onog čekanja, dakle, jeste rodno odgovorno budžetiranje koje je zakonom o budžetskom sistemu usvojeno 2015. godine,
zapravo donijeto i koje u ovom budžetu nisam vidjela osim u par stavki gdje u zagradi stoji napomenuto je da se odnosi na, da kažemo, drugi pol, manje zastupljeni pol, odnosno u ovom slučaju žene, a upravo je i uveden 2015. godine kako bismo negdje taj jaz između donijetih propisa i onoga što se zaista primjenjuje u praksi smanjili. Dakle, prosto ni ove godine budžet, nemamo to rodno odgovorno budžetiranje. Hvala. Ako se odbornica Leković javlja za diskusiju, pišite. Prije toga... Odbornica Čanković. Uvažena predsjednice, odbornici i odbornice. Pred nama je danas budžet, usvajanje budžeta za 2022. godinu. Od kapitalnih investicija za ovu godinu mi ovdje pred nama je izneta izgradnja komunalne infrastrukture i zemljište i dogradnja hotela na atletskom stadionu. I u jednom rebalansu budžeta i u drugom rebalansu budžeta za 2021. godinu iste ove stavke, znači kapitalne investicije, nama ovdje jesu izgradnja komunalne infrastrukture, zemljište i dogradnja hotela na atletskom stadionu. I znači stalno se izdvaja novac i stalno se iste kapitalne investicije ponavljaju. Mislim da ovaj grad ima jako potrebni kapitalnih investicija da bi se poboljšao život građana ovog grada. Mi smo, znači prateći raspodjelu novca, na nekoliko stavki primijetili i odgovorno tvrdimo, znači, da je raspodjela novca neadekvatna. Ja ću osvrnuti opet na raspodjelu novca po školama osnovnim. Čuli smo od gradonačelnika da osnovna škola Bratstvo imala je 2021. godine ulaganje, znači izgradnju bazena. Međutim, ni 2022. godina tu školu nije zaobišlo, da ona ima oko 35 miliona izdvojenog novca iz budžeta grada Novog Pazara. Zašto? Da li su oni uradili sa onim prethodnim izdvojenim 45 miliona dinara to što su imali uraditi ili i dalje se toj školi izdvaja ogromna količina novca u odnosu na ostale škole? Mogu da kažem za školu Vuk Karadžić, povećana su izdvajanja iz budžeta grada ove godine, ali na naš zahtev, na zahtev Stranke pravde i pomirenja, koja uporno želi da skrene pažnju i gradonačelniku i gradskom vijeću, da naša djeca u našem gradu moraju biti tretirana na isti način. Ne mogu jedna djeca u jednoj školi biti manje vrijedna od one u drugoj školi i da njima treba manje novca. Novca treba isto i ja apelujem na grad, gradonačelnika, da u kapitalne investicije uđe izgradnja škole u Gornjem Šutenovcu, da bi rasteretili, da bi pomogli djeci Vuka Karadžića da i oni pohađaju školu u dve smene. Ako ne mogu u jednu, bar u dve smene, jer dosta škola po Srbiji ima koji rade samo u jednoj smeni. Dalje imamo zaštita životne sredine. Jedna od bitnijih stavki kvalitetnog života jeste zaštita životne sredine. Novac iz budžeta je izdvojeno negde oko 48 miliona i 600 hiljada. Znamo da zaštita životne sredine, tu je znači zaštita vode, vazduha i zemljišta. Zadnjih godina mi imamo najnečistiji grad, to jest najnečistiji i grad i vazduh. Vazduh je sa česticama PM2,5 i PM10, to su jako opasne čestice koje se konstantno nalaze u našem vazduhu. Ako nam je zagađen vazduh,
samim tim je zagađena i voda i zemljište, jer materija kruži. Ako nam je zagađeno zemljište i voda, zagađena nam je hrana. Pa šta ima bitnije od zdravog života, odnosno zdrave životne sredine? Mi ovdje imamo izdvojen novac. Nama je nejasno, mislim da građanima tek onda je skroz nejasno zašto se novac daje, upravo šta je to što je izdvojeno za zaštitu životne sredine. Sanacija kotlare hale Pendik. Da li je sanacija ili izgradnja nove objekta? 5 miliona i 600. Nejasno nam je. Ovdje kažu sanacija. A onda dole zgrada se gradi. Pa onda imamo pošumljavanje predanog diverziteta. 2 miliona. Poučuvanje zemlje kao prirodnog resursa, 26 miliona. Da li ovo, meni nije jasno, a mislim da nije jasno ni građanima, da li je očuvanje zemlje kao planete ili zemljišta na teritoriji grada Novog Pazara? Izdvojeno je 26 miliona dinara. A odmah dole imamo specijalne usluge ili specijalizovane usluge gde mi sumnjamo da pod ovom stavkom se izvlači veliki broj, velika količina novca građana ovoga grada. To je znači vrijeme, 26 oborice. Miliona. Molim? Vrijeme je samo trenutak. Dobili smo informacije, prisustvujući na modulu zaštite životne sredine, da pri izradi plana održivog razvoja, da smo zbog određenih zakašnjenja propustili šansu da dobijemo novac za realizaciju kolektora za prečišćavanje otpadnih voda. Taj projekat je otišao u opštini Raška, putem koje je upošteno nekoliko radnika na neodređeno vrijeme i time riješen problem otpadnih voda na najsavremeniji način. Hvala. Odbornica Pravenković ima riječ. Nakon toga. Poštovani prisutni, dakle, pitanje donošenja budžeta za narednu 2022. godine je svakako najznačajniji akt u pogledu onoga što se planira kod samog planiranja i trošenja javnih sredstava. A prije toga bih zapravo i iskoristila priliku da apelujem na rukovodstvo Skupštine, predsjednicu i potpredsjednike da razmisle o mogućnosti da ovaj naš rad vratimo u salu koja je predviđena za skupštinska zasjedanja. Mi već pola mandata zasjedamo ovdje, gdje apsolutno nemamo adekvatne uslove za rad. Računare držimo na krilu, materijal oko nas. Prosto nije ambijent za rad. Ne znam da li na teritoriji cijelog grada postoji mogućnost da se izmesti punkt za vakcinaciju, već on prosto mora biti u sali. Znači, ako je to bilo za prvi period, smatram da se do sada moglo i moralo iznaći rješenje za tako nešto, tako da bih željela da u narednom periodu to pitanje se riješi. Pitanje budžetiranja, dakle, kolegica Jasmina Nikšić je načela temu rodno odgovornog budžetiranja. Ja imam konkretno pitanje za izvestioca da nas obavijesti o tome koliko budžetskih korisnika je uvrstilo sistem rodno odgovornog budžetiranja u svoje programe, koji su oni, ko nije i zbog čega nije, budući da je zakonska obaveza bila da zaključno sa 2020. godinom sistem rodno odgovornog budžetiranja se zaokruži. Tu je prilično dobro stanje na republičkom nivou, lokalne zajednice se baš ne mogu sve, čini mi se, sa istim uspehom pohvaliti i zato je izuzetno važno da imamo taj podatak. Zapravo mi smo pri dobijanju ovog materijala trebali imati, konkretno za budžet, mišljenje savjeta za budžet i financije. Ako je taj savjet konstituisan, ako radi, ako je skupštinsko tijelo, a trebao bi do sada da bude, i još mišljenje savjeta za rodnu ravnopravnost, da vidimo šta članovi savjeta za rodnu ravnopravnost kažu po pitanju rodno odgovornog budžetiranja i kakva nam je situacija. Zapravo, rodno odgovorno budžetiranje jeste mehanizam koji se koristi sa ciljem da sredstva, javna sredstva budu dostupna pravično i pravedno u pogledu
samog rodno odgovornog budžetiranja ili dostupnosti javnih sredstava kako muškarcima, tako i ženama, djevojčicama i dječacima, dakle da tu ne bude nikakve diskriminacije. Mi vidimo klasičan amaterizam u nekim segmentima samo gdje se to uopće spominja, na mnogim mjestima ga uopće nema, gdje vi recimo na strani 46 spominje se pitanje saobraćaja i u jedan segment u zagradi stoji žene u saobraćaju. Da li je neko princip rodno odgovornog budžetiranja ispoštovao tako što je izdvojio to žene u saobraćaju? Šta znači pojam žene u saobraćaju? Žene koje upravljaju automobilima, koji su pešaci, koje, mislim, apsolutno neadekvatno. To pokazuje da se ovaj mehanizam ne koristi adekvatno i da se po ovom pitanju zaista treba više poraditi. A ovdje bi pritisak zapravo i presiju na sve korisnike budžetskih sredstava trebao da ima upravo Savjet za rodnu ravnopravnost, koji je izuzetno pasivan, mislim, osim konstituirajuće sjednice i možda jedne nakon toga da više i nije bilo zasjedanja, a da ne govorimo o savjetima i komisijama koji do sada nisu konstituirani. Ja ću se osvrnuti na nekoliko stavki, pretpostavljam da će kolege nastaviti sa svojim nekim viđenjem. Mi konstantno imamo iz budžeta u budžet izdvajanje sredstava za funkcioniranje savjeta mjesnih zajednica, 5 miliona dinara, a i dalje imamo situaciju da se izbori za savjete mjesnih zajednica ne raspisuju. Koristim prisustvo gradonačelnika još jednom da ga upitam, iako sam postavljala to pitanje, zašto je nama na teritoriji grada Novog Pazara problem da raspišemo i izaberemo savjete mjesnih zajednica koji predstavljaju najmanju organizacionu jedinicu na terenu i koji znači direktna komunikacija građana zapravo sa vlastima. Kome idu ova sredstva? Videli smo tamo, decidno se navodi po koliko stotina hiljada dinara dobijaju neke mjesne zajednice, ko zapravo prima ta sredstva. Nakon toga bih željela da ukažem i na problem nekih osjetljivih kategorija, kao što su kategorija Roma, gdje stoji da je za akcioni plan za Rome izdvojeno 2 miliona dinara, a za ekonomsko osnaživanje Roma 1,5 miliona dinara. Koga mi možemo osnažiti i koliko potencijalnih, dakle, osoba sa 1,5 miliona dinara, a radi se o izuzetno osjetljivoj kategoriji koja zahtjeva inkluziju u društvo, u sve procese društva, a sa druge strane još jedna stavka koja mi je nejasna, po drugi puta iznosim ovdje, to je izdvajanje u iznosu od 3 miliona dinara za učenički parlament, parlament srednjih škola. Da li mi tim učenicima koji učestvuju u parlamentu dajemo neku nadoknadu? Nemam ništa protiv toga ako smo došli do tog stepena, ali čisto sumnjam. I zašto nam je za funkcioniranje parlamenta potrebno 3 miliona dinara, a za neke druge, da kažem, mnogo bitnije stavke? I gde uopće ide novac? Gde je iznos od 3 miliona dinara koji služi za funkcioniranje đačkog parlamenta? Hvala. Reč ima odbornik Škrijelj. Uvažene koleginice i kolege, pa mi, dakle, ispred sebe imamo prijedlog budžeta za 2022. godinu. Eto, primetio sam da, kako to piše u članu 2, ovo je odluka o prvoj izmeni budžeta koju još nismo usvojili. Da li u pitanju neka greška je, prepisivanje ili šta, ali eto, pogledajte, član 2 piše, kaže, odluka o prvoj izmeni budžeta za 2022. godinu sastoji se od, a još ni budžet nismo usvojili. No, pretpostavljam da je to neka, da je to neka greška koja se potkrala ili možda nije. Uglavnom, dakle, budžet predstavlja najvažniji politički akt jedne lokalne samouprave za godinu koja je ispred nas. Ovim aktom lokalna samouprava, odnosno oni koji rukovode njom, definišu strateške pravce razvoja i politiku za godinu dana. Šta će da finansiraju, šta neće, na šta će da obrate pažnju u većem ili manjem obimu, na šta neće. I sad mi, ako uzmemo da ovaj budžet posmatramo kao jednu celinu, mi apsolutno ne možemo da dođemo do zaključka čime će lokalna samouprava da se bavi u 2022. godine. Vi, na primjer, imate ovde na strani 7
izgradnju komunalne infrastrukture, pa imamo izgradnju komunalne infrastrukture godina početka finansiranja projekta 2016. Pa ovdje kaže se ovdje da će 2022. godine to biti završeno u iznosu od 361.800.000 dinara, ali ne piše šta, a to je programsko budžetiranje, da objasnite šta ćete da trošite, na šta ćete da trošite sredstva. I da se mi razumijemo, mi jako dobro poznajemo i terminologiju i ono što govorimo. Postoje budžetske stavke, ovdje definisane kao programi pojedini, za koje nije potrebno ulaziti u neka podrobnija objašnjenja, kao na primjer što je funkcionisanje skupštine. Ali, kada pričamo o izgradnji komunalne infrastrukture, kada pričamo o organizaciji saobraćaja i saobraćajne infrastrukture, gde je predviđeno 547.800.000 dinara, pa moramo da kažemo, ne tražimo mi, niko da nam kaže je li kupio 5 ili 10 hemijski, šta znam, sunđera u školi. Ne. Nisu to ovdje zamjerke. Jer vidjet ćete i kad dođe izveštaj javnih preduzeća, po zakonu o javnim preduzećima piše doslovce da mora da sadrži plan investicija. Mi nemamo to. Sad se postavlja pitanje, kako dolazimo do toga? Mi smo imali jedan privid javne rasprave, gdje bar koliko je meni poznato, zbornička grupa kojoj pripadam nije bila obaveštena o tome, ali opet ograđujem se prema informacijama koje ja imam. Drugo, kako dolazimo do prioriteta? A odredili smo novac za to. Mi smo ovdje 2 puta tražili da nam se podnese izveštaj o realizovanim infrastrukturnim projektima u godini koja je iza nas. Nikad to nismo dobili, jer nije bilo političke volje da se to usvoji. Drugo, imamo ovdje lokalni ekonomski razvoj na strani 11, šta on podrazumijeva. Ima ovdje niz programskih cilja, ja ne ulazim u pojedinosti, jer 5 minuta nije dovoljno da se na jedan dobar način iskaže sve ono što nešto zameram, nego što nam nije jasno, jer nam trebaju pojašnjenja, ne zbog nas, nego zbog onih čiji je ovo novac. Budžet je opšte javno dobro koje pripada svim. I mi nismo ovdje došli ni sa kim da se svađamo. Nema potrebe da na naša pitanja se odgovara na način kao da smo mi, šta smo, mi smo nestručni, mi ne znamo, pa će neko da nas nauči. Nema potrebe niko nas da uči. Znamo mi jako dobro i šta pričamo i šta radimo. Zato i pitamo, je li ovo programski budžet? Nije. Ovo nije programski budžet. Ne možemo da kažemo da je razvojni, vidimo neka sredstva, ne znamo zašto će biti upotrebljeno. Ne znamo, jer ovdje to ne piše. Nema ga ni u pojedinim planovima i programima javnih preduzeća. Izvinjavam se samo ako mogu još jednu rečenicu. Drugo, odvajaju se sredstva za određene poslove bezbednosti, a ova skupština je nadležnost u upravljanju civilnom zaštitom prenijela na grad Kruševac. Jedan paradoks, ali istinit. A s druge strane, opet tu onim ugovorom što smo imali ovdje preuzete obaveze da se finansiraju ti poslovi, mi ih ne vidimo, ili će da se finansiraju kroz protivpožarnu zaštitu i tako neke druge elemente. Dakle, ne možemo reći da je ovaj budžet transparentan, da je u jednom transparentnom procesu projektovan. Ovo je jedan, verovatno, kancelarijski budžet. Vidimo da nema planova za kreditno zaduživanje. Pratit ćemo to. Jedan budžet koji nas uvodi u jednu neizvesnost u smislu transparentnosti. Da budemo jasni, da ne bude tumačenje ovih ili oni. On treba da da odgovor građanima šta će u 2022. godini da očekuju od lokalne samouprave. On to ne nudi. Vrijeme, odborniče. Hvala, izvinjavam se. Riječ ima odbornica Pulić, nakon toga odbornik Melajac. I mišljenje, jedna informacija, kratka mišljenje Savjeta za budžet i financije je u skupštinskom materijalu. Možda treba samo ponoviti ulaz za odbornike.
Poštovani, htjela bih da postavim jedno pitanje u vezi putnih troškova. Naime, putni troškovi za radnike u obrazovanju, odnosno za prosvjetne radnike i sve one koji rade u obrazovanju, su 1.500 dinara. Proverila sam, ti putni troškovi su i u nekim drugim institucijama također 1.500 dinara. Međutim, postavlja se pitanje da li je to adekvatna cijena putnih troškova. Obzirom da je sporazum sa gradonačelnikom ili ko je već bio zadužen za to sklopljen još 2018. godine i da mu je istekao rok davno i davno, gdje je bilo dogovoreno da putni troškovi budu 1.500 dinara, znači to je već evo treća godina, a svjesni smo da je život poskupeo, jeli, otišle su cijene svega i na ovoj skupštini je odobreno poskupljenje i cijena javnog prijevoza i cijena taksi službi i komunalnih usluga, znači sve je poskupelo, a putni troškovi ostaju isti. Sad ja ovdje postavljam pitanje, da li je u redu da putni troškovi budu isti onima koji putuju i koriste svoja vozila 3 km, 5 km, 7 km do svojih radnih mjesta, odnosno do škola u prigradskim i seoskim naseljima, i oni koji ne putuju već rade na teritoriji grada Novog Pazara. Mislim da nije u redu da ti putni troškovi svima budu isti. Možda to iziskuje malo više vremena da se odrede prioriteti, ali mi koji radimo u prosvjeti znamo koliko košta karta u jednom pravcu, ona je otprilike oko 90 dinara, ako se putuje 20 dana u oba pravca. Putni troškovi, odnosno visina mjesečne karte, iznosi 3600 dinara. Zašto ne bi putni troškovi bili makar 3000 dinara da se pokriju osnovni troškovi koje imaju prosvjetni radnici i oni koji rade u prosvjeti, da odu na posao i da se vrate sa posla? Mislim da nije u redu da oni koji rade u centru grada ili u blizini svojih domova imaju iste putne troškove kao oni koji putuju. Mislim da bi to trebalo da se promijeni i pitamo ovdje nadležne za budžet, da li je sad, ko već znate o čemu se radi, da li postoji šansa i da li je planirano budžetom za 2022. godinu da se ovi putni troškovi povećaju makar na 3000 dinara kako bi se pokrili minimalni troškovi prosvjetnih radnika. Jer ovim biste pokazali, jeli, da se interesujete za obrazovanje, a svaki prosvjetni radnik, iako imamo plate kakve su nam, još ako su nam putni troškovi tako mali, onda nismo baš motivisani za rad. Eto, to bi bilo sad. Hvala. Odbornik Vahidin Menlajec ima riječ. Nakon toga odbornica Leković. Kada smo prošle godine, otprilike ovo vrijeme, usvajali prijedlog budžeta za 2021. godinu, on iznosio negdje oko 3,1 milijardu dinara. Nakon današnjeg drugog rebalansa, on iznosi 3,6 milijardi dinara. Danas također usvajamo prijedlog budžeta za 2022. godinu, koji iznosi oko 3,5 milijarde dinara, ali ja sam uveren da ćemo sljedeće godine u ovo vrijeme, kada budemo donosili novi rebalans, on iznositi, to jest prijeći tu magičnu cifru od 4 milijarde dinara. Smatram da je ovaj budžet izuzetno realan, da nije ni najmanje populistički, čak bih rekao da su kreatori istog bili i preskromni. Zašto to kažem? Ja bih se samo na jednu od više stavki osvrnuo. Pre svega tu mislim na stavke koje se tiču taksi za uređivanje građevinskog zemljišta. Svedoci smo koliko je Pazar sada pogodno tlo za investicije u stambeno-poslovne projekte. Dakle, naša dijaspora ima apsolutno povjerenje u današnju vlast. Svoj teško stečen i pošteno stečen novac ulaže u našu čaršiju. Dakle, po tom osnovu će sigurno biti i itekako povećanje budžeta. Zatim, iako je dosta realan i nije populistički, ovaj budžet i itekako razvojan, ja bih se osvrnuo na par projekata koji će u potpunosti valorizovati turistički i ostale potencijale našeg grada. Tako bih naveo, na primjer, uređenje poteza od Vrbaka do Mostra u centru grada, koji će itekako promijeniti taj deo grada. Zatim, izgradnju kule Džephane. Također je predviđena eksproprijacija i probijanje ulice od gimnazije do
ulice 7. jul, što je preduslov za rekonstrukciju i restauraciju stare čaršije. Kada sve to realizujemo, uz prethodno realizovana i izgrađena tri šetališta, pasaž Nove Lučne zgrade, trg Srđana Aleksića, trg Dijaspore, trg Gazi Isa-bega Isakovića, smatram da će Novi Pazar imati najlepši centar grada u regionu. Takođe, predviđene su brojne investicije u oblasti sporta, obrazovanja, zdravstva i uveren sam, ako sve ovo realizujemo, nema razloga da ko ne bude, da će 20. decembra 2022. godine Pazar izgledati mnogo lepše nego što je to danas slučaj. Hvala. Zahvaljujem. Riječ ima odbornica Leković, izvolite. Uvažene koleginice i kolege, uvaženo predsjedništvo, slažem se sa konstatacijom kolege Melajca, zaista odluka, odnosno predlog odluke o budžetu za 2022. godinu je baziran na realističnim ciljevima, na realističnim postavkama bez ikakvog politikanstva ili populizma. Ono što posebno želim da izdvojim, a ne želeći da ponavljam ono što su moje koleginice i kolege istakle, ili kroz pitanja ili kroz sugestije i konstatacije, jeste da je u okviru ovog budžeta poseban značaj, kao i u ovoj godini koja je na izmaku, dat programu reintegracije i programu inkluzije. I u vezi sa tim želim da napomenem, samo do sad taj program je obuhvatio vrijednost od 1.200.000 eura. Opet se nadovezujem na tu priču o saradnji i sa međunarodnim organizacijama, institucijama, odnosno fondovima, kao i o jakoj podršci od strane naše dijaspore. Svaki od onih koji su bili učesnici ovih programa dobio je grant po 3.000 eura, preko 80 ljudi je zaposljeno i upravo zbog tih aktivnosti koje će se nastaviti u 2022. godini, ja bih željela, ukoliko gradonačelnik bude u poziciji, da nam detaljnije predstavi i aktivnosti koje su planirane u tom smislu, a koje su svakako znatno uvećane u odnosu na ovo što je postignuto u ovoj godini. Hvala. Odbornik Đanković, nakon toga odbornica Moderizović. Uvaženi prisutni, assalamu alaikum i dobar dan. Ja sam čovjek iz sporta, nisam iz ekonomije i o ekonomiji ne bih umeo ni da kažem nešto posebno, ali postavljam pitanje, pošto sam čovjek iz sporta, da mi se objasni 2 miliona ili 234 hiljade dinara za koje su to sportove i koja je to kancelarija koja mi može objasniti za koje klubove se to sve daje i čini. Mi znamo da smo grad sporta, da kao stranka Pravde i pomirenja u kojem ja i pripadam, želim da sport cveta na ovim prostorima i želeo bi jedan put da znam da pošto imamo 4 ili 5 klubova u saveznom rangu, da znamo koliko grad izdvaja za fudbalski klub, koliko za odbojkaše, rukometaše, košarkaše, atletičare i sve ostalo. Ja još nisam u situaciji da nijednu informaciju dobijem kao bivši sportista koliko fudbalski klub u toku godine troši para. Da li imamo saveza Srbije ili iz fudbalskog saveza da oni dotiraju nešto, da li imamo od reklama, da li imamo od publike i koliko košta naš fudbalski klub, a koliko košta od grada Novog Pazara. Jesu to velike pare? I mislim da tome treba transparentno, kako se kaže ovde, da se kaže otvoreno šta i kako. Jer na kraju krajeva ovaj grad daje pare,
preko svojih poreza i prireza, prema tome bilo bi pošteno i korektno da svi koji smo u mogućnosti da pomognemo te klubove, ali da znamo i transparentno koliko je to za svaki klub. Jer svi naši klubovi koji su u saveznom rangu imaju svoje profesionalce, a svaki profesionalac koji dolazi ovde, on hoće da ima i svoju premiju, i svoju platu, i spavanje, i hranu, i plus ugovor koji košta. A to su veliki izdaci, prema tome trebali bi da javno izađemo i kažemo koliko sportisti grada Novog Pazara pojedinačno koštaju i kolika su to ulaganje grada Novog Pazara i da znamo ko to dotira još u tim sportovima. Toliko, eselamu alejkum. Odbornica Mudarizović, izvolite. Poštovane kolege i koleginice, uvaženo predsedništvo, dobar dan i eselamu alejkum. Danas smo u više navrata čuli problem zagađenosti vazduha u našem gradu, a i u proteklih 3-4 nedelje po portalima čulo se da naš grad je kao i još pojedini gradovi u Srbiji posebno zagađeni. Pa smo išli putem informisanosti da saznamo o čemu se zapravo radi, a onda je rečeno i shvatili smo da naš grad ima određeni problem, a to je da taj merač vazduha, zagađenosti vazduha u našem gradu se nalazi na samo jednom mestu u gradu i to na najnižem nadmorskoj visini i da je neophodno na više mesta, na više lokacija, na nekim tipa uzvišenjima, na primjer Bukreš, Hadžet, Rasadnik, da bi se napravila ta neka, da bi došlo do te neke prosečne vrednosti vazduha. Stvar je zapravo u tome, dužna sam da se obratim našim građanima, da tu informaciju koju smo mi primili i za koju sasvim sigurno znamo da je istinita, da i naši sugrađani shvate o čemu se zapravo radi i nadamo se da će u narednom periodu taj problem se rešiti i da ćemo doći do neke prave vrednosti zagađenosti i stanja vazduha u našem gradu. A onda sada u nekoliko navrata samo bi se malo osvrnula na obrazovanje, rebalansima, šta je učinjeno na polju obrazovanja, a onda i budžetom za naredni period, koji novac i koja količina novca će biti izdvojena za naše osnovno i srednje obrazovanje. Osnovne škole, reč je zapravo o programu broj 9, kada je reč o osnovnim školama, predviđena sredstva su 208 miliona dinara, srednje škole 85 miliona. Mi znamo, kao i naši građani, da se na polju obrazovanja puno uradilo. Mi znamo i da su došlo do rekonstrukcija, pravljenja novih škola i tako dalje, tipa, evo odmah možemo da se osvrnemo, tu su nove škole, rekonstruisane škole, što u gradu, tako i na seoskom području. Recimo, osnovna škola Bratstvo, očevidimo da osnovna škola Bratstvo je potpuno rekonstruisana, o bazenu svakako govorili smo i pre, a onda i da se osvrnemo upravo na taj deo, zašto se izdvaja više sredstava za osnovnu školu Bratstva, pa upravo zbog toga što je reč o nekom prostornom uvećanju i samim tim neophodno je da se i budžetska sredstva uvećavaju u odnosu na prostor. Zatim osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj, rekonstruisana sala, osnovna škola Vuk Stefanović Karadžić, srednja ugostiteljska škola, sala potpuno rekonstruisana, zatim osnovne škole u seoskom području, recimo Jošanica u Lukarima, rekonstruisana, osnovna škola Vuk Stefanović, to sam rekla. Kada je reč o osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić, radit će se i toplotna veza, zatim osnovna škola u Muhovu, urađeni mokri čvor, osnovna škola Buče, urađena fasada. Za osnovnu školu u Muru grad je dao 100.000 eura, a škola zahteva još 110.000 eura.
projekat za novu školu u Trnavi urađen, zatim osnovna škola u Šutenovcu, plac je potpuno isplaćen od vrednosti od 80.000 eura i grad upravo sada radi taj idejni plan za školu, zatim, odnosno idejni plan ili projekat. Vrtić Čarolija je već počeo sa radom. Kada je reč o blokadi, nadamo se da će u narednom periodu, pošto su škole razblokirane, a rečeno je da su te blokade se desile upravo iz razloga što su unutar škola dešavali su se, recimo, nenamensko trošenje novca, reč je o njihovoj o struji koja je korišćena, o energetici i tako dalje. I nadamo se da će u ovim sredstvima koja su izdvojena za naredni period neće dolaziti više do blokada i da će te škole namenski, planski trošiti određena sredstva i da će upravo to biti dovoljno za ono što sledi u narednom periodu, tako da nadamo se da će ovaj novac, odnosno ova budžetska sredstva biti planski utrošena i da su planski i transparentno i raspoređena. Hvala. Riječ ima doktorka Hajdinović. Nakon toga odbornik Ređović. Čitajući budžet i slušajući kolege odbornike i odbornice, čuh da je ovaj budžet realan i nepopulistički. Pa me interesuje da li je obećanje aerodroma nadrealno i populističko. U ovim kapitalnim projektima gdje imamo nabrojano komunalnu infrastrukturu, zemljište i hotel na atletskom stadionu, ja sam očekivala da bude i stavka aerodroma, ali očigledno da je to nadrealno i populistički. Ali dobro. Neću se baviti svim tačkama, dosta toga su kolege već obradile i verovatno će još govornika. Ja ću se fokusirati na zdravstvo. Molim za malo mira u sali, onako imamo problema sa ozvučenjem. Pa ću pitati o kom projektu se radi, pošto ovdje je naznačeno da se izdvaja 20 miliona dinara za zdravstvo. Znači, mene zanima o kom projektu se radi. Također, ono što je dobro, to je da se izdvaja jedan određeni iznos za projekat podrške sprovođenja skrininga za karcinom dojke. Međutim, mislim da je 500.000 dinara za to malo, jer je karcinom dojke na drugom mjestu po učestalosti smrtnosti kod žena i smatram da bi taj iznos trebao da bude veći. Naravno da se obezbijedi i mobilni mamogram, o čemu smo mi govorili, jer nisu žene posebno iz ruralnih krajeva u mogućnosti da sve dođu na pregled. Kada sam govorila o djeci sa rijetkim bolestima, u budžetu za 2021. godinu najprije je bilo predviđeno 4 miliona dinara, pa je potom rebalansom taj iznos smanjen na 2 miliona. Budžetom za 2022. godinu predviđeno je samo 3 miliona dinara, pa se pitam da li će nekim narednim rebalansom i taj iznos biti smanjen. Otprilike, to je ono što mene interesuje, akcenat bi stavila na zdravstvo. Jeste dom zdravlja i bolnica, mada ne znam uopšte do koje faze je stigao taj proces spajanja, ali smatram da lokalna samouprava, u stvari ne smatram ja, nego to najviši akti ove zemlje nam govore i zakon o lokalnoj samoupravi, zakon o zdravstvenoj zaštiti, da je lokalna samouprava, samim tim grad Novi Pazar, da su dužni da vode brigu o zdravstvenoj zaštiti svojih građana. Tako da sva izdvajanja za zdravstvo ne mogu biti trošak, mogu biti samo investicije. Hvala.
Riječ ima odbornik Ređović, nakon toga odbornik Emin Begović. Čuli smo danas ovdje da je u nekoliko navrata rečeno, odnosno da je okarakterisan ovaj budžet za 2022. godinu, da je nenamenski, da nije transparentan, da nije razvojni i potpuno bi se složio sa tim konstatacijama. Dakle, budžet je najprije socijalnog karaktera iz razloga što je ovo obični šminkeraj i trošenje novca na popravke neke sitne i na glavne i na neke sporedne u stvari rashode. Budžet nije razvojni zato što nismo vidjeli nijedan kvalitetan kapitalni projekat u našem gradu, a svi znamo bez takvog jednog projekta i realizacije takvih kapitalnih projekata ništa značajnije ne možemo riješiti na nivou grada Novog Pazara. Također, smatram da budžet nije transparentan iz prostog razloga što smo u onom nacrtu plana održivog razvoja grada Novog Pazara predvidjeli brojne projekte koji nisu ovdje kroz budžet navedeni, nisu ni planirani i onda smatramo da ta transparentnost mora u tom vidu da se ogleda, dakle, jasno i koncizno ispisani projekti i faze realizacije i sredstva koja su namenjena za takve projekte. Što se tiče rashoda za zaposlene, dakle, oni su i u ovom budžetu jako veliki, negde nešto manje od trećine budžeta odnose na rashodi za zaposlene i ja sam upoređivao gradove u okruženju, na primjer grad Kraljevo troši za rashode zaposlenih negde oko 916 miliona, što je razlika u odnosu na Novi Pazar 152 miliona dinara, dakle jedna ogromna razlika novčana i finansijska. Kod nas gradsko vijeće, odnosno za gradsko vijeće je planirano nekih 19 miliona dinara, a u gradu Kraljevu 9 miliona i 800 hiljada dinara za troškove gradskog vijeća. Skupština i gradonačelnik negde približno troše novca. Što se tiče obrazovnih institucija, i ovde je razlika između grada Kraljeva i grada Novog Pazara veoma značajna. Grad Kraljevo izdvaja mnogo više novca kako za predškolske ustanove, tako za osnovne škole i srednje škole u tom gradu. Malo prije smo čuli debatu vezano za ulaganje u obrazovni sistem, odnosno u obrazovne institucije. Dakle, eto, prosvetni radnici, možete da se radujete, grad Novi Pazar vam uplaćuje ono što zakonom vama pripada, a to su putni troškovi, to su jubilarne nagrade, to su oni materijalni troškovi koji su obaveza lokalne samouprave da uplaćuje osnovnim, srednjim školama i predškolskim ustanovama. Što se tiče putnih troškova, dakle, ja sam gledao plan i program rada javnih preduzeća, ti putni troškovi su veći nego putni troškovi koji su namenjeni za prosvetne radnike, cijena karte je takođe uvećana i prosto smo taoci jednog saveza organa lokalne samouprave i sindikata koji deluju u tim osnovnim školama, no nas zaista to ne interesuje, pozivamo gradonačelnika i nadležne službe da se ovaj iznos uveća, jer upošljenici javnih preduzeća primaju od 2000 pa naviše, dok upošljenici u zdravstvenoj ustanovi primaju negde od 3 do 3500 dinara u vidu ovih putnih troškova. Što se tiče sportskih aktivnosti, planirano je negde oko 5 miliona dinara. Predlažem da se u okviru ovih programskih aktivnosti uvrsti ova programska aktivnost, a tiče se toga da se brojne sportske manifestacije izmeste iz užeg centra grada, da se izmeste, na primjer, u naselju Dohoviće, u naselju Mur,
u naselju Deževa, dakle u tim prigradskim naseljima da se izmeste te sportske manifestacije kako bismo malo oživeli selo i društvene aktivnosti na selu. Sljedeća stvar jeste zaštita životne sredine. Takođe bih ovde zatražio da se odnosno prihvati jedna programska aktivnost, rešavanje kotlare u zgradama Simpo. Dakle, u tom dijelu grada, dakle, u gusto naseljenom dijelu grada Lug 1, postoji jedna kotlara koja pomoću koje se vrši zagrevanje, dakle, stanova u tom kompleksu zgrada Jezero, gde imate negde oko 4 one lamele, dakle, veliki broj stanovnika. U blizini ovih zgrada imate osnovnu školu Desanka Maksimović, kotlara radi na čvrstom gorivu. Još jedan problem koji su istali meštani ovih zgrada jeste taj da je bukvalno taj dio zemljišta gde se nalazi kotlara za ove zgrade, da je otkupljen, a oni tamo ugovoru sa stanom imaju da se jedan kroz jedan vodi, dakle, ta kotlara, da su oni stanari ove zgrade Simpo, da su i oni vlasnici ili suvlasnici tog objekta, takozvane kotlare. Što se tiče lokalnog ekonomskog razvoja, brzo ću, samo još minuta ako može. Minuti pošto već premašili, da znate. Dobro, hvala vam, evo brzo ću završavam. Što se tiče ovog lokalnog ekonomskog razvoja, dakle, zaista mislim da je jako malo 15 miliona dinara, a pogotovo za poljoprivredu i ruralni razvoj, gde je takođe predviđena slična jedna cifra. Dakle, grad Kraljevo za poljoprivredu i ruralni razvoj odvaja 90 miliona dinara, grad Novi Pazar 15 miliona dinara. Dakle, ako mislimo da tu neku razvojnu šansu u poljoprivredi obogatimo, da je razvijemo, moramo učestvovati sa više novca kao lokalna samouprava u tom razvoju. Hvala vam.